Vlada Srbije opredelila je sredstva u iznosu od 100 miliona dinara iz tekućih budžetskih rezervi koji će prvenstveno biti utrošeni za finansijsku konsolidaciju gradske kase kao i rešavanje infrastrukturnih problema, rekao je danas gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković. Novac će, kako je naveo gradonačelnik, biti iskorišćen racionalno i biće usmeren pre svega na finansijsku konsolidaciju stanja u budžetu. Državni sekretar u Ministarstvu privrede Dragan Stevanović kazao je da će sredstva biti prenešena u 2016. godinu i da će gradsko rukovodstvo biti u obavezi da ista potroši u ovoj godini. 37. sednica gradskog veća sazvana je za danas. Biće razmatrano 9 tačaka. Na dnevnom redu naći će se informacija o stanju ratarske, voćarske i stočarske proizvodnje za ovu godinu, pravilnik o opštim uslovima i načinu korišćenja školskih sportskih objekata u svojini grada Vranja, nacrt programa korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine za narednu godinu sa finansijskim planom, kao i izmene i dopune programa poslovanja određenih javnih preduzeća i ustanova. U Pčinjskom regionu registrovan virus gripa AH3. U Domu zdravlja u Vranju preostalo još 600 doza vakcina protiv sezonskog gripa. U Gradskom odboru Srpske napredne stranke u Vranju, kao i u odboru Gradske opštine Vranjska banja, podeljeni su novogodišnji paketići. Paketići su dobili i mališani u mesnoj zajednici Odžinka u Vranju. Vranje je bilo domaćin ekipnog prvenstva regiona Niš za juniore i juniorke. Učestvovalo je 6 ekipa u muškoj i 3 ekipe u ženskoj konkurenciji. Organizator turnira je stonoteniski klub Top Spin iz Vranja. Vreme danas umereno do potpuno oblačno, ponegde sa slabom kišom, u brdsko-planinskim predelima sa susnežicom i slabim snegom. Na jugoistoku Srbije padavine se očekuju tokom većeg dela dana. Vetar slab do umeren zapadnih pravaca, minimalna temperatura od 1 do 5 stepeni, maksimalna dnevna. Minimalna temperatura od 1 do 5 stepeni Celzijusovih, maksimalna dnevna od 5 do 10 stepeni Celzijusovih.